polovina marta meseca je i generalno pšenice dosta dobro izgledaju. Međutim, sa otopljenjem koje nas očekuje u narednom periodu, doći će, naročito kod onih domaćina koji su svoju pšenicu prihranili azotnim đubrivima, do naglog intenzivnog porasta. Sa prvom kišom stvorit će se idealni uslovi za širenje bolesti koje su karakteristični za ovaj deo vegetacije. U svrhu zaštite pšenice od bolesti, kompanija Corteva vam preporučuje svoj novi preparat, fungicid Univok. Pored aktivne materije protiokonazol, fungicid Univok sadrži jednu novu aktivnu materiju sa potpuno novim mehanizmom delovanja, u pitanju je Inatrek Aktiv. Obe aktivne materije imaju izuzetno dobro i preventivno i kurativno delovanje, pre svega na septoriju, bolest koja je najdestruktivnija u Evropi i koja se u našim proizvodnim uslovima javlja svake godine i u zavisnosti od padavina pričinjava manje ili veće štete. Pored septorije, fungicid Univok podjednako dobro suzbija i bolesti pepelnicu, zatim pegavosti i rđe. Još jedna novina vezana je za fungicid Univok, a to je njegova formulacija, patentiranog naziva IQ4, koja dodatno potpomaže bolju redistribuciju aktivnih materija na površinu lista, njihovo usvajanje i samim tim i mnogo bolje delovanje. Sa pomenutom IQ4 formulacijom imat ćemo odličnu pokrivenost listova i ukoliko se za tretman koristi manja količina vode. Izražena pokretljivost obe aktivne materije, a naročito aktivne materije Inatrek Aktiv, kao i postojanost aktivnih materija 4 do čak 6 nedelja nakon tretmana, osigurava nam zaštitu lista zastavičara koji je i nosioc prinosa. Jedna od prednosti fungicida Univok je da u izuzetno kišnim godinama možemo da preskočimo jedan tretman, takozvani međutretman, koji za cilj ima zaštitu samo lista zastavičara. U zaštiti pšenice od bolesti kompanija Corteva je podigla lestvicu. Fungicid Univok. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.